U okviru projekta CEB 2 i RSP završena je još jedna stambena zgrada u tuzlanskom naselju Solina. Stanovi u ovoj zgradi namijenjeni su između ostalog korisnicima kolektivnog centra Mihatovići. Kako su istakli iz nadležne gradske službe, u petak su dobili upotrebnu dozvolu, te su prvi korisnici preuzeli ključeve za nove stanove. Admiratić Tupković, pomoćnik gradonačelnika za službu za boračko-invalidsku zaštitu, stambene poslove i integraciju raseljenih lica grada Tuzle. U petak, znači, dobili smo upotrebnu dozvolu za ovo naselje, za dio ovog naselja, dakle za tri ulaza. Očekujemo danas da bude još sa dva ulaza, znači, i stanari se useljavaju sukcesivno. Dakle, došli su već jučer, znači krenuli su po prvi broj ljudi, dobili su ključeve, useljavaju se. Evo, danas sam mislim da bi trebalo da bude pušteno i grijanje i ljudi dolaze, zadovoljni su i konačno su dočekali, znači, tu fazu preseljenja iz centra Mihatovići u Solin. Iz nadležne gradske službe ističu da su uloženi ogromni napori kako bi se korisnici što prije preselili, a zbog određenih kriterija definisanih projektom, još 20 porodica ostalo je u kolektivnom centru Mihatovići. Nismo mogli faktički, zbog kriterija koji projekat traži, preseliti, znači, sve ljude, odnosno domicilno stanovništvo koje je dio tih određenih broja 20 porodica otprilike ima koje ostaje u Mihatovićima, ali svakako ostaju na pažnju, odnosno na brigu i na trudit ćemo se dakle da nađemo određeni smještaj i za ovu kategoriju ljudi. Cilj projekta za koji je grad Tuzla izdvojio oko 3,5 miliona konvertibilnih maraka je da socijalne kategorije ne budu izolirane, već da budu ravnopravni članovi društva i da se ne osjećaju manje vrijednima. Zaista je izuzetno vrijedan projekat koji je obava projekta, znači CEP 2 i RSP, otprilike oko 3,5 miliona konvertibilnih maraka izdvojio je grad Tuzla. Tu su naravno kapacitet naših službi, naših ljudi, sve ono što smo godinama ulagali i trudili se dakle da ljudima kojima smo pružali dobrodošlicu, odnosno gostoprimstvo, kada su bili prinuđeni da dođu u naš grad, trudili smo se, znači, evo, sve ove godine da nastavimo, znači, taj kontinuitet i da se konačno ti ljudi i kvalitetno integrišu u naš grad. U Tuzli je prvo useljenje po principu socijalnog stanovanja realizovano krajem 2015. godine u naselju Ši selo, kada su uručeni ključevi za 16 stambenih jedinica. U njima su smješteni stalni korisnici socijalne pomoći, osobe s invaliditetom, žrtve nasilja u porodici, mladi koji su izašli iz doma za djecu bez roditeljskog staranja i porodice čije su kuće uništene u prirodnoj nesreći. U ovom naselju izgrađeno je još 20 stanova za raseljene osobe koje su živjele kao podstanari, a koje su se uselile krajem 2017. godine. Grad Tuzla je 2016. godine usvojio strategiju neprofitnog socijalnog stanovanja. Te godine su započeli određeni projekti koji se tiču raseljenih lica i dijelom socijalno ugroženog domicilnog stanovništva grada Tuzle, ali par godina prije izgrađena je zgrada u Ši selu, koji grad Tuzla, znači, grad je u saradnji s organizacijom Hilfswerk iz Austrije, gdje su bili smješteni stanovnici, odnosno gdje su i sada smješteni stanovnici grada Tuzle po kriterijima koji su tada traženi. Uglavnom su to bila, znači, stambeno socijalno ugrožena lica, žene žrtve nasilja u porodici, invalidna lica i određeni broj građana Tuzle koji su bili žrtve klizišta i poplava. Nakon tog projekta krenuli se projekti neprofitnog socijalnog stanovanja, odnosno takozvani regionalni stambeni program se naslonio faktički na program Hilfswerkov i zgrada je napravljena u naselju Ši selo sa 16 stanova, gdje se nalaze također stanovnici grada Tuzle koji su živjeli i raseljena lica grada Tuzla koja su žive godinama u gradu Tuzla, a koji su živjeli u našem alternativnom ili nužnom smještaju. Napravljena je također još jedna zgrada u naselju Kiseljak sa 6 stanova, a zatim je krenula realizacija takozvanog CEP 2 projekta, odnosno projekta zatvaranja kolektivnog centra u Mihatovićima. Podsjetimo, projekat CEP 2 implementira se u 40 gradova širom Bosne i Hercegovine, a ima za cilj da se do 2022. godine zatvore svi kolektivni centri u našoj državi. CEP 2 projekat je ukupne vrijednosti 104 miliona eura.
Od toga je 60 miliona eura izdvajanje Razvojne banke Savjeta Evrope, a preostali dio obezbjeđuju lokalne zajednice.